Pjesmica o Svetom Nikoli. Sveti Nikola stiže sad, donosi radost, mir i sklad. U torbi nosi darova 100, svakom djetetu nešto slatko. Cipelice smo očistili, sve ih redom na prozor stavili. Kad zazvoni zvonce tiho, znamo stigao je Sveti Niko. Djeca ga vole jer zna sve, tko je bio dobar, a tko ne. Ponekad uz njega i Krampus ide, ali Niko pazi da ga djeca ne vide. Jer Krampus je zapravo tužan kad je sam, zato uz Niku ide poklone podijelit vam. Pravi se da je zločest koju šibu podijeli, ali uz Nikolu i on se veseli. Sveti Nikola svima nam je drag, u našim srcima on ostavlja neizbrisivi trag i poruku nosi svoj djeci svijeta, ljubav i mir zauvijek neka cvijeta. Zato djeco brzo spavati valja poći, da Sveti Nikola kroz noć može doći. Laku noć!